Čudotvorna Gospe Sinjska, puni pouzdanja u Tvoju majčinsku ljubav, želimo pobožno obaviti ovu devetnicu. Svojim molitvama iskazujemo čast i zahvalnost Tebi na slavu Bogu. Utječemo Ti se za zagovor i nebesku pomoć u svojim nevoljama. Tvoju milost nismo zavrijedili zbog svojih grijeha, ali Tvoja nas majčinska dobrota potiče na kajanje i učvršćuje vjeru da nam Tvoj božanski Sin i Otac nebeski oprašta naše grijehe i da nas prima kao svoju ljubljenu djecu. Ti nam, moćna kraljice neba i zemlje, isprosi od Boga zaštitu od zla i svih životnih nezgoda. Daj da ustrajemo u vjeri i dobrim djelima. U današnjoj Ti pobožnosti iznosimo svoju posebnu nakanu. Neka svatko prikaže osobnu nakanu. Ako je volja Božja, usliši nas, Majko od milosti. Zahvaljivat ćemo Ti do kraja svoga života, častiti Tvoju svetu sliku i Tvoje sveto ime na slavu presvetoga trojstva, Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Izmolimo 3 Zdravo Marije, molitva. Uzvišena Gospe Sinjska, sretni smo što Te naš narod uzvisuje i slavi. Sretni smo što se osobito na blagdan Tvoga uznesenja, na nebo iz duša, srdaca i usana nepreglednoga mnoštva hodočasnika uzdižu zahvale, molitve i pjesme Tebi, uzvišenoj, a nama tako bliskoj, našoj nebeskoj Majci. Dolično je da se Tvoje ime danomice slavi širom svijeta, jer si tako moćna, tako mila, tako slavna i milostiva. O preslavna i uzvišena Gospe, neka ove naše molitve potaknu još veći broj Tvoje djece da Te slave, jer po Tebi slavimo preslavno božansko trojstvo. Hvala Ti, draga Majko, za sve milosti koje si udjelila nama i svojoj djeci. Draga naša Gospe, isprosi nam od Boga milost za koju Te molimo. To će nas potaknuti da Te sve usrdnije ljubimo, da budemo još gorljiviji apostoli Tvoje slave. A kad nam kucne smrtni čas, daj da s Tvojim imenom na ustima pođemo s ovoga svijeta u raj. Amen. Izmolimo 3 Zdravo Marije i 1 Slava Otcu. Moli za nas, čudotvorna Gospe Sinjska, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se, Bože, koji si po čudotvornoj slici svoje majke u Sinju pokazao spasiteljsku snagu svoje ljubavi, učini nas dostojnima da nju, svoju nebesku majku, iskreno ljubimo i po njezinu zagovoru k Tebi jednom dođemo, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen.